Povodom Dana vojske Srbije na svečanosti na aerodromu Batajnica više oficira ove jedinice odlikovano je vojnim spomen medaljama za učešće u odbrani od NATO agresije. Među odlikovanima je i sada načelnik štaba 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Brane Krnjajić. 1999. godine je bio mlad pilot u avijacijskom odeljenju 127. lovačke avijacijske eskadrile, a u razgovoru za radioteleviziju Staropazova je vratio sećanja na te dane. Te 1999. godine svi mi koji smo dobili danas ta priznanja smo bili relativno mladi i oficiri, podoficiri i vojnici. U tom možda momentu i nismo bili svesni opasnosti koja je zadesila tada našu zemlju, Saveznu Republiku Jugoslaviju, i tada kao vojnici vojske Jugoslavije smo svi bez ikakvih ustručavanja pristupili odbrani naše zemlje. Tek sad sa ove vremenske distance, nakon silnih ovih godina, možemo da shvatimo šta se to tada desilo, šta je zadesilo sve nas kao pripadnike i vojske, i naše porodice, naše komšije, prijatelje, našu rodbinu. Tako da u svakom slučaju ova medalja za mene kao pojedinca je možda vrlo značajno lično sa stanovišta moje karijere, da sam nešto u životu radio korisno, zašto je ova država mene nagradila na globalnom nekom širem nivou. Mislim da za sve pripadnike vojske tada Jugoslavije, sada Srbije, bi trebalo da predstavlja u svakom slučaju jedan bitno obeležje koje bi trebalo da čuvaju u svojim ličnim, privatnim, porodičnim kolekcijama koje kakvih dragocenosti, pa između ostalog i ta medalja bi trebalo da zauzima jedno značajno mesto po tom pitanju, s obzirom da simboliše jedan stvarno težak trenutak. Na kom formacijskom mestu vas je zadesilo bombardovanje? Tada sam bio kapetan, bio sam određen za prvi samostalni let na avionu MiG-29, baš tog 24. marta 1999. godine. Nažalost, tad ga nisam izvršio, izvršio sam ga tek kad je to sve prošlo, godinu dana kasnije. Bio sam mlad pilot u avijacijskom odjeljenju 127. lovačke avijacijske eskadrile, koja je prva poletela u susret NATO letelicama. Naravno, moje starije kolege tada su se prvi oduprli toj agresiji NATO zemalja koje su napale našu zemlju u tim večernjim satima. Odlikovani su i komandant 204. vazduhoplovne brigade, brigadni general Predrag Bandić, potpukovnici Milan Elenkov, Slaviša Pavlović, Zoran Erkić, Miroslav Zečević, Ivica Bugarski, Zoltan Čizmar, Duško Dimić i Dejan Beda, kao i major Aleksandar Maksimović.